Od 29. decembra do 15. januara učenici osnovne škole Milan Munjas bili su na zimskom raspustu. Tokom tog perioda u školi su obavljani radovi kako bi se u drugom polugodištu nastava izvodila u što boljim uslovima. Raspust je samo za učenike. Škola je radila sve vrijeme i od radova koji su preduzimani u školi adaptirana je jedna učionica u kojoj se izvodila nastava ruskog jezika i to za prijem opreme koju treba da dobijemo zahvaljujući projektu Multimediju školama naša veza sa svijetom. Znači ta oprema će nam stići negdje do kraja januara i znači tu će biti multimedijalni kabinet, tako da je učionica potpuno adaptirana, uvedena struje u nju i adaptirana za menjaju se vrata, stavljaju se rešetke na prozore da bi se zaštitila ta oprema i bit će sada multimedijalna učionica u drugom polugodištu. Škola će biti opremljena novim najsavremenijim učilima. Od opreme dolazi, u što se tiče naše škole, dolazi 23 računara, dolazi znači odgovarajući broj računarskih stolova, dolazi 23 para slušalica i mikrofona. U sklopu računara dolazi inteligentna tabla, multimedijalni projektor, ono rješenje za biznis konferencije koje je integrisano u tu inteligentnu tablu. Znači sve ono što je potrebno za komunikaciju na daljinu, pošto će naši učenici posredstvom te opreme komunicirati sa svojim vršnjacima iz Modriče. Znači ono što je obaveza projekta, to je da se određen broj časova stranog jezika realizuje u učionici, da se održi određeni broj sastanaka učeničkog parlamenta i da se učenici mogu da komuniciraju za sada sa svojim vršnjacima iz Modriče, a po isteku projekta imaće priliku da komuniciraju sa svojim vršnjacima van granica ove regije. Tako što je važno za učenje i sticanje komunikativnih kompetencija kada je u pitanju strani jezik. Ovaj vid nastave je bitan i zbog sticanja informatičke pismenosti kako bi deca bila i funkcionalno pismena u savremenom okruženju. Kada je reč o grejanju škole, problema ove godine ne bi trebalo da bude. Mi mazuta imamo dovoljno, znači planiramo još nabavku jednog mazuta. To je nešto tako da što se tiče samo grejanja u našoj školi, do sada nije bilo ni jednog dana problema i ne očekujemo da će biti do kraja zime uopšte problema. A nadamo se da zima neće biti onoliko jaka koliko bila prošle godine i da će se nastava ove godine odvijati normalno bez ikakvih prekida. Podsećanje radi, prošle godine bilo dvije nedelje prekida zbog jakih mrazeva i jake zime. Nadamo se da ćemo to ove godine izbjeći i da ćemo ovu školsku godinu realizovati u regularnim uslovima. Po rečima direktorke škole, proslava Dana Svetog Save održat će se u nedjelju 27. januara i u matičnoj školi, ali i u svim izdvojenim odjeljenjima.